Broj nezaposlenih u kantonu Sarajevo smanjen je za 4% u posljednjih 16 mjeseci, što je za direktora kantonalne službe za zapošljavanje solidan rezultat. Ali on najavljuje da će na smanjenju broja nezaposlenih nastaviti aktivan rad uz primjenu i aktivnih politika zapošljavanja. Pa, kad govorimo o uredbi, uredba ima dva programa, možemo reći. Program samozapošljavanje, po kojem trenutno u ovom momentu je 72 potpisnika, 72 osobe su već potpisale ugovor, i zapošljavanje mladih bez radnog iskustva do u ovom momentu potpisalo je 124 osobe. Radi se o projektu za koji je predviđen budžet od 7.965.000 konvertibilnih maraka, a do sada ovim angažmanom, ovim potpisanim ugovorima angažirano je nekih 1.000.000 KM. Znači, imamo još prostora dobrih 7 miliona da primimo ljudi, što je otprilike broj do 1.000 uposlenih, novih radnih mjesta uposlenika. Prema aktivnoj politici zapošljavanja i primjenom mjere o pronalasku prvog zaposlenja, posao je dobio i Senad Osmanović. U kompaniji Synchro radim 15 dana, na birovu sam bio 3 godine, od sam došao preko projekta prvo zapošljenje. Završio sam elektrotehničku školu i sad sam sretan što mogu sam sebi zaraditi platu. Prema podacima Poreske uprave Federacije Bosne i Hercegovine, u periodu od aprila 2015. do oktobra 2016. godine u Federaciji zabilježen je porast od 26.219 zaposlenih. Za Sarajevski kanton to znači povećanje od 3%.